Poštovani gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Nakon višesatne rasprave, četvrta sjednica Skupštine opštine Nikšić biće nastavljena sutra u 9 sati. Prva tačka i tačka koja je privukla najviše pažnje bio je prijedlog za razrješenje Marka Kovačevića, predsjednika opštine Nikšić. Odbornici u lokalnom parlamentu nijesu glasali o razrješenju Kovačevića. Na prijedlog odbornika Janka Milotovića taj prijedlog uklonjen je sa dnevnog reda. Boris Muratović iz DPS-a je u ime predlagača kazao da ga nije iznenadila današnja inicijativa da se prijedlog ukloni sa dnevnog reda, istakavši da je prejudicirao današnji ishod. Od prisutnih 38 odbornika, 22 su glasala da se inicijativa o smjeni ne uvrsti u dnevni red parlamenta, dok je za bilo 16 predstavnika opozicije. Pa ne znam kako može gospodin Kovačević, koji je u vrijeme srebreničkog velikog zločina imao samo 4 godine, biti kriv za nešto, a u obrazloženju koje sam čitao da ste podnijeli za ovu tačku dnevnog reda, provukli ste Marka Zdravkova Kovačevića do East Rivera, do Saveta bezbjednosti, u najmanju ruku, kao da je Ajman Alizavahiri. To vam stvarno ne mogu oprostiti. Skanavljanje spomenika Ljubu Čupiću. Pa naravno, svaki spomenik ili spomen obilježe najoštrije osuđujem svako skanavljanje, ali ne može gospodin Kovačević biti kriv za nekoga ko pije ljekove i usto alkohol, ko oskrnavi spomenik. To jednostavno on ne može da kontroliše. Dakle, danas smo vidjeli demokratski kapacitet vladajuće većine u lokalnom parlamentu. Tako da, vjerujte, mene ovo nije iznenadilo. S druge strane, razumijem i njihov strah da se ode na samo glasanje o predlogu o razrješenju aktuelnog predsjednika opštine Nikšić, s obzirom da postoji politička kriza, svjesni smo i vidimo to i na lokalnom i na državnom nivou, i onda do te mjere raste nepovjerenje unutar konstituenata vladajuće strukture da ne smiju čak ni dopustiti da se održi glasanje, iako imaju stabilnu većinu u lokalnom parlamentu u Nikšiću. Uklanjanjem sa dnevnog reda današnje sjednice Skupštine opštine Nikšić tačke o glasanju za razrješenje predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića, lokalna vlast je pokazala svu svoju neodgovornost, bahatost, ali i kukavičluk, nespremna da se suoči sa posljedicama svoje politike i svojih postupaka, navode iz opštinskog odbora DPS Nikšić. Kako se navodi u saopštenju, ovim činom su pokazali i omalovažavajući odnos prema građanima Nikšića, zahvaljujući čijim glasovima su se našli na funkcijama. Odbornici lokalnog parlamenta su na inicijativu predsjednika opštine Marka Kovačevića sa dnevnog reda Skupštine izostavili prijedlog DPS-a da se raspravlja o izvještaju o radu predsjednika opštine i radu organa lokalne uprave i službi za 2020. godinu. Odbornica Slobodanka Roganović obrazložila je da je to zakonska i statutarna obaveza. Predsjednik Kovačević, odgovarajući na pitanje o izvještajima o radu javnih ustanova i javnih preduzeća, čiji je osnivač opština, kazao je da neusvajanje istih nisu apsolutne ocjene. Ovo nisu apsolutne ocjene i one ne znače da ljudi iz ovih preduzeća nisu nešto radili da bude bolje i da bude dobro. Vidjeli ste i izvještaj gospodina Pešića i gospodina Lazarevića i vidite da mnogo toga ne štima i mnogo toga nije bilo dobro i po njihovim riječima. Ja sam sa mnogim direktorima javnih ustanova i preduzeća razgovarao i znam šta su bili problemi, znam da oni nisu imali prostora da urade sve dobre stvari koje su zamislili. Ovo nisu lične ocjene prema bilo kome, ovo su ocjene o radu preduzeća, ja lično nemam ništa protiv bilo koga, ni od vas, ni od tih ljudi tamo, tako da raduje me ova inicijativa da ćete podržati sve što je dobro za opštinu, mi ćemo se truditi da to predlažemo, jednostavno da našim građanima učinimo da bude bolje posle 4 godine, a mene raduje ako vi budete doprinijeli tom poboljšanju kvaliteta života, jer to će značiti da se situacija u Crnoj Gori popravila po brojnim pitanjima, pa i u međuljudskim odnosima, da ne tražimo samo uvijek ono što nas razdvaja, ono što nas dijeli, da tražimo ono što je zajednički interes, da poštujemo ono što su različita mišljenja, jer na njih imamo pravo i mislim da tako može biti svima bolje. Evo, gospodin Perović je danas, ja mislim, dosta doprinio u tom pravcu. Ja želim da mu se zahvalim i da mu na tome čestitam. I još jednom, dakle, da ponovim sve ove tvrdnje, dakle, ništa ovo nije usmjereno protiv bilo koga lično. Demokratska partija socijalista i Demokratski front mogu da podnesu zahtjev za ispitivanje povjerenja vladi, kazao je premijer Zdravko Krivokapić, poručujući da ga najviše interesuje da građanima bude bolje i da Crna Gora postane narodna članica Evropske unije.
Krivokapić je ponovio da neće podnijeti ostavku. Šef kluba poslanika Demokratske partije socijalista, Liberalna partija, Daniel Živković, pitao je premijera kada će pokrenuti pitanje povjerenja vladi na čijem je čelu, imajući u vidu da je izgubila povjerenje parlamentarne većine. Živković je u Skupštini kazao da se Crna Gora nalazi u dubokoj krizi izvršne i zakonodavne vlasti i naveo da Krivokapić ima svega 14 glasova podrške u Skupštini. Vi ste danas nelegitimni predsjednik vlade Crne Gore, poručio Živković Krivokapiću. Krivokapić je u Skupštini odgovorio da nije izdao ideju za budućnost Crne Gore sa kojom je nastupio na izborima prošle godine. Ko je izdao, neka odgovara za nju, kazao je Krivokapić i dodao da ideja o boljoj Crnoj Gori vodi ovu vladu ka Evropskoj uniji. Sve u Crnoj Gori je danas moguće. Nešto što nije bilo prije moguće, gdje ste vidjeli da pozicija napušta parlament, gdje ste čuli da pozicija protestuje, ona ima svoje legitimna prava. Imate 27 poslanika i oni trebaju da iskažu nepovjerenje ovoj vladi. I time, vrlo jednostavno, provjere ko je u pravu. Zašto oni to ne rade? Pitajte njih. Ja vam tvrdim da ja neću biti taj koji će tražiti priču o povjerenju ove vlade, niti ću dati ostavku kao što oni žele. I ove priče koje čujete, mlađani ministri, a zaboravljaju neki od njih sa koliko godina su i oni postali ministri, bez ikakvog rezultata, nego samo političkom pripadnošću, govore o našem odnosu koji je zatečen. Mi moramo i to da promijenimo. Zato sam rekao da DPS treba da doživi reinženjering. Njihov duh je vidljiv na svakom koraku. Oni trebaju da se promijene da bi svojom promjenom doprinijeli promjeni Crne Gore. Ne samo oni, nego svi mi pojedinačno. U Crnoj Gori registrovano je još 146 slučajeva koronavirusa, 140 među građanima Crne Gore i 6 među turistima koji borave na teritoriji naše države, pokazao je posljednji presjek Instituta za javno zdravlje, a odrađeno je 2485 analiza. U Nikšiću je evidentirano 5 novih slučajeva infekcije. Tokom jučerašnjeg dana Institutu za javno zdravlje prijavljena su 2 smrtna ishoda oboljevanja od COVID-19 infekcije iz Pljevalja i Herceg Novog, od kojih je mlađi pacijent imao 74, a stariji 80 godina. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 1629. Protekla 24 sata oporavila su se 24 pacijenta, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva u Crnoj Gori 1096, od čega u Nikšiću 85. Ministarstvo zdravlja obezbijedilo je 152.100 doza Pfizer vakcine za građane Crne Gore, saopšteno je iz tog vladinog resora. Saopšteno je da će se isporuka vakcina odvijati u 2 serije, a počeće naredne sedmice. U nastavku Vinka pregledi i ostalih vijesti. Nakon gotovo 70 dana obustave rada, advokati se u ponedjeljak vraćaju na posao. To je za Radio Crne Gore saopštio predsjednik advokatske komore Zdravko Begović. On je istakao da su već odredili članove radne grupe koji će raditi na izmjenama zakona o elektronskoj fiskalizaciji i da će listu advokata u propisanom roku od 7 dana po potpisivanju protokola dostaviti nadležnim ministarstvima. Uvjeren je da će efikasnim radom tokom septembra i oktobra smanjiti broj predmeta u sudovima i tužilaštvima. Protokol ministarstava predviđa da se formiraju radne grupe koje će analizirati te se činiti prijedlog izmjena zakona o elektronskoj fiskalizaciji do kraja godine. Sjednica Skupštinskog odbora za prosvjetu, nauku, kulturu i sport, na kojoj je sutra trebalo da bude obavljeno kontrolno saslušanje resorne ministarke Vesne Bratić, odložena je zbog njenog zdravstvenog stanja. Predsjednik Skupštine Aleksej Bečić kazao je danas na posebnoj sjednici parlamenta da je Bratić hospitalizovana u Bugarskoj gdje je boravila u zvaničnoj posjeti, a da je zbog pogoršanja zdravstvenog stanja od utorka hospitalizovana, zbog čega se još nalazi u toj državi. Članovi odbora su, kako je ranije najavljeno, trebalo da saslušaju Bratić u vezi sa imenovanjem vršilaca dužnosti direktora obrazovno-vaspitnih ustanova u Crnoj Gori u kontekstu pripreme za narednu školsku godinu. Savjet Centralne banke Crne Gore ocjenjuje da ne postoji potreba za prilagođavanjem definisanih mjera koje je ta finansijska institucija donijela u cilju ublažavanja negativnih posljedica pandemije koronavirusa na privredu i stanovništvo, kao i na izmjenom rokova njihovog važenja
saopšteno je iz Centralne banke. Zaključeno je da su upomenute mjere ostvarile svoj puni efekat, posebno pružajući podršku najpogođenijim kategorijama fizičkih i pravnih lica i da je adekvatno reagovano u uslovima povećane neizvjesnosti, te uspjeli da sačuvaju balans podrške ekonomiji i stanovništvu i očuvanja zdravlja bankarskog sistema i posljedično financijske stabilnosti, navodi se u saopštenju. Savjet je uputio i preporuku bankama da podrže napore koje ulažu nosioci ekonomske politike u pravcu privrednog oporavka zemlje kroz stimulativnu kreditnu politiku. Na današnjoj sjednici koordinacionog tijela za praćenje turističke sezone, kojom predsjedava ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović, konstatovano je da su dosadašnji rezultati u turističkoj sezoni opravdali pa čak i premašili očekivanja i projekciju ove vlade, saopštene iz Ministarstva ekonomskog razvoja. Ova sezona je odraz realnih ciljeva koje postavlja ova vlada, a kako smo pokazali više puta, ciljevi su uvijek usmjereni na same građane i njihov bolji životni standard, zaključio je Milatović. Sjednici je prisustvovala i ministarka zdravlja Jelena Borovnić-Bojević, koja je još jednom pozvala sve na poštovanje mjera i vakcinaciju. Uslove definisane javnim pozivom za obezbeđivanje vaučera za kupovinu, odnosno socijalnih bonova, ispunilo je 10 preduzeća, odnosno preduzetnika, saopšteno iz Ministarstva financija i socijalnog staranja. Na listi su preduzeće Tijenić iz Berana, Franca, Hard Discount Laković, Mercator, Steel Shop iz Andrijevice, Aroma domaća trgovina, Voli, Elkos iz Rožaja, kao i mesare Bijelić in Mes Mark i Goranović. Iz ministarstva su najavili da se potpisivanje ugovora sa tim preduzetnicima očekuje naredne sedmice. Građani u stanju socijalne potrebe će pomoću bonova od 30, 50 i 100 eura moći da kupuju robu u toj vrijednosti u marketima koje izaberu. Prosječna bruto zarada u junu u Crnoj Gori iznosila je 792 eura, dok je prosječna zarada bez poreza i doprinosa neto iznosila 530 eura. Prosječna neto zarada u junu u odnosu na maj ostala je na istom nivou, dok je u odnosu na isti mjesec prethodne godine zabilježila rast od 0,6%, saopšteno iz Monstata. Ukoliko se ima u vidu da su potrošačke cijene u junu u odnosu na maj zabilježile rast od 0,2%, proizilazi da su realne zarade u istom periodu zabilježile pad od 0,2%. Rukometašice Crne Gore doživjela su težak poraz od Norveške 35-23 u trećem kolu olimpijskog turnira. To je drugi poraz crnogorske selekcije na turniru nakon što je izgubila i od Japana 29-26. Naredni rival crnogorskim rukometašicama u subotu u 4 sata bit će Južna Koreja. Selektorka Bojana Popović je istakla da su igračice imale snage, ali da je problem bio u donošenju ishitrenih odluka. Prosto nepoštovanje napada jednog koji nam u stvari daje rezultat, jer možemo da stignemo, se vratimo kad ga ispoštujemo. Puno tehničkih grešaka, prosto Norveška to perfektno radi, kažnjava perfektno, to smo znali, da ukoliko ne igramo kao prvo, da i malo istupimo iz sistema, da će biti destrazike. Mi to znamo, opasne su, ali jednostavno igrači se još uvijek ne pronalaze da mogu da s glavom budu spremni za 2x30 minuta, pogotovo protiv ovakve reprezentacije, i to mi je najžalije, jer kad nešto pokažeš i vidiš da možeš, prosto ti je žao zašto je to nemoguće uraditi u dužem periodu. Čak su i menjane, imale su snage, nije problem bilo u snazi, problem je u donošenju nekih odluka ishitrenih i na tome moramo da radimo. Ja prosto ne znam, jednostavno svaki savjet i šta god im daš u tom momentu kad krene glava da ne misli kako treba, je ne dopire do njihovih glava, baš ne dopire i ostaje žal, ali mi idemo dalje. Jednostavno imamo još Koreju koja je u stvari sljedeća glavna utakmica za nas, da probamo da 2x30 odigramo na nivou prvo poluvremena s Norveškom i neće biti problema. Vaterpolisti Crne Gore također su pretrpjeli drugi poraz na olimpijskim igrama u Tokiju, pošto su u trećem kolu izgubili od Hrvatske 13-8. Hrvatska je opravdala ulogu favorita i nadigrala crnogorske vaterpoliste. Crna Gora će u narodnom kolu u subotu 3 sata poslije ponoći igrati sa Kazahstanom. Jako težak meč, bila je Hrvatska bolja, rekao bih da nas je najviše koštalo to loše otvaranje utakmice, gdje su oni odmah poveli, napravili razliku. Kasnije u utakmici imali smo nekoliko priključaka gdje smo uz gol ili dva ili jednu dobru odbranu mogli da se vratimo u utakmicu. Mislim da je jedna dobra utakmica, svakako vrhunski protivnik.
ostaje nam da ne mislimo više o ovoj utakmici i da se fokusiramo na ono što nas čeka dalje. Pa eto, nije još tako puno utisaka, ali mislim da taj početak, par lakih golova smo puštili, što jednostavno ne smiju na oni ovo da se puštaju, pogotovo golovi iz igre ne postoje na ovom takmičenju, mi smo to puštili, mislim da tu krenulo taj problem koji smo uvukli u kraju utakmice i jednostavno treću četvrtinu su nas oni odvojili, na kraju se nismo uspjeli vratiti, dosta neiskorišćenih igrača, više ovako mi se čini nakon prvi utisak i to je to, jednostavno imamo dignu glavu što prije, nastaviti dalje smo unutra, pogledati greške koje radimo, jer turnir traje dugo i sigurno se može ispraviti. Ali prije svega imamo biti fokusirani na naše stvari, na sebe i da jednostavno nastavimo, okrenemo se dalje, nastavimo dalje takmičenje. Fudbaleri Sutjeske od 19 sati 30 minuta u Tel Avivu igraju sa Makabijem revanš meč drugog kola kvalifikacija za Ligu konferencija. Prvi duel u Podgorici završen je bez golova. Kratko i podaci o vremenu. Sjutra pretežno sunčano i vruće, vjetar uglavnom slab do umjeren južnih smjerova. Maksimalna temperatura u našem gradu 37 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Vink. Detaljnije o svemu možete čitati na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Nikšić.